Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za 17. novembar 2021. godine. Srbija će za borbu protiv COVID-19 od Sjedinjenih američkih država dobiti još 3,7 miliona dolara, a tu novu fazu američke pomoći koja će biti usmerena na jačanje kapaciteta 4 referentna instituta i dodatnu promociju vakcinacije, najavili su ambasador Anthony Godfrey i ministar zdravlja Zlatibor Lončar. Prema poslednjim podacima, koronavirus je u Srbiji potvrđen kod još 3600 osoba od testiranih 18.000 uzoraka. Od posledica zaraze preminulo je još 56 ljudi. Iako je manji broj obolelih u Srbiji, nadležni poručuju da stagnacija nije rešenje, kao i da bez vakcinacije nema izlaska iz epidemije. A prema podacima Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, u Staroj Pazovi je danas registrovano 37 novozaraženih koronavirusom. Pokrajinski sekretar za privredu i turizam dr. Nenad Ivanišević danas je uručio ugovore predstavnicima jedinica lokalne samouprave po javnom konkursu za finansiranje ili sufinansiranje programa razvoja i delovanja lokalnih socijalno-ekonomskih saveta na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Među 9 lokalnih samouprava koje će sredstva usmeriti ka lokalnim savetima nalazi se i Stara Pazova. Resorni sekretar je rekao da pokrajinska vlada, odnosno pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam, podržavaju ukupan rad pokrajinskog socijalno-ekonomskog saveta i saveta u lokalnim samoupravama sa oko 12 miliona dinara godišnje, sa ciljem efikasnijeg socijalnog dijaloga koji, prema njegovim rečima, nema alternativu. Sredstva u ukupnom iznosu od 2,5 miliona dinara namenjena su za redovan rad, programe razvoja i delovanja saveta i to za tekuće poslovanje, kapitalne troškove i podršku u radnom angažovanju koordinatora, odnosno sekretara saveta. Ovom podrškom jedinicama lokalne samouprave, a kroz rad socijalno-ekonomskih saveta, ostvaruje se delotvoran i kontinuiran socijalni dijalog o pitanjima iz nadležnosti lokalne samouprave u interesu kako zaposlenih, tako i poslodavaca. Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava poslodavce iz privatnog i iz javnog sektora koji učestvuju u programu Moja prva plata da do 30. novembra mogu da realizuju konačan izbor prijavljenih kandidata. Rok za povezivanje i konačan izbor kandidata koji predviđa treća faza programa, a koji je za poslodavce iz privatnog sektora otpočeo 1. novembra, produžava se do kraja meseca, do kada traje i za poslodavce iz javnog sektora koji ga od 16. novembra započinju. U roku od 15 dana, od dana završetka izbora kandidata, bit će formirane konačne liste poslodavca sa izabranim kandidatima koje će biti dostupne i na sajtu mojaprvaplata.gov.rs. U četvrtoj fazi realizacije programa potpisat će se trojni ugovor između Nacionalne službe za zapošljavanje, poslodavaca i izabranog kandidata, dok će sprovođenje programa početi u roku od 15 dana od dana formiranja konačne liste poslodavaca sa izabranim kandidatima. Porodica i društvo imaju ključnu ulogu u životu osobe sa dijabetesom, koja može živjeti potpuno normalno i raditi sve što rade i druge osobe, samo je važno da nikada ne propušta terapiju i brigu o šećeru u krvi. Zaključak je današnjeg predavanja o dijabetesu koje je održano osmacima Staropazovačke osnovne škole Boško Palkovljević Pinki. Deca, odnosno učenici, treba da budu upoznati sa bolestima savremenog doba, a jedan od zadataka nastave biologije je da razvije njihov odgovoran odnos prema zdravlju, naglasila je nastavnica biologije Marina Babić. Predavač Aleksandar Opačić, inače predsednik Dijabetološkog saveza Srbije, je pomoću video materijala, glukomera i insulinskog pena objasnio praktičnu primjenu istih i odgovorio na niz pitanja učenika koja su ih interesovala, a vezano za dijabet. U sklopu kampanje Dijabetološkog saveza Srbije 770.000 pokrenuta je i akcija namenjena deci sa dijabetesom. Zaštitne epidemiološke maske sa stilizovanim brojem 770.000 koje su danas dobili i osmaci iz Pinki škole nalaze se već u prodaji, a prihod od prodaje maski biće iskorišćen za sprovođenje edukativnih kampova namenjenih deci sa dijabetesom i njihovim roditeljima.
I u nastavku govorimo o zdravlju, ali i o humanosti. Tokom jučerašnjeg dana prikupljeno je 300.000 evra za lečenje Stefana Subotića iz Belegiša, koji se trenutno nalazi u bolnici u nemačkom gradu Kiel. Stefanova porodica je za radio televiziju Stara Pazova potvrdila da, pošto je novac legao na račun bolnice, on otputovao u bolnicu gde je sa doktorima obavio razgovor o tome kakav ga operativni zahvat i tretman očekuje. Sada predstoji priprema za sve to. Umeđu vremenu ne treba stati sa humanitarnom akcijom, jer potrebno je sakupiti i preostalih 100.000 evra. Zato šaljite i dalje 360 na 3030. U Staroj Pazovi je sinoć počeo novi festival Pazovački pozorišni dani. Manifestacija je proistekla na osnovu sporazuma ustanova kulture o saradnji, potpisanog između 11 ustanova kulture u Srbiji, među kojima se nalazi i Centar za kulturu iz Stare Pazove, koji je ujedno inicijator ovog događaja. Jedan od ciljeva je promovisanje pozorišnog stvaralaštva, ali i drugih oblasti kulture i razmena programa. Generalni pokrovitelj festivala je opština Stara Pazova, i zvanično ga je otvorila Nataša Mićić, predsjednica Skupštine opštine Stara Pazova, a prve večeri odigran je komad Sve o ženama amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ćira iz Nove Pazove u režiji Aleksandera Baka. Do kraja manifestacije nastupiće još pozorišta iz Smedereva, Uba, Jagodine i Požarevca, a nažalost zbog bolesti glumaca najavljena predstava iz Smederevske Palanke je otkazana. Još jedna vest iz kulture. U Staroj Pazovi je danas odigrana dečija predstava Poljupci Kulturnog centra iz Kisača u režiji Jana Privizera, koji je ujedno i autor teksta koji se bavi problemima, nedoumicama i životom tinejdžera. Predstava je uvrštena u program Dečijeg pozorišnog festivala 3D, koji će biti održan u Staroj Pazovi 26. novembra, ali zbog nemogućnosti da nastupe tog dana, pozorišni stvaraoci iz ovog mesta su nastupili danas, kada su ih gledale i ocenjivačka i dečija komisija festivala 3x D. Sledi informacija o najavljenim isključenjima struje. Zbog planiranih radova na elektromreži 19. novembra u Staroj Pazovi u periodu od 8 do 14 časova bez struje će biti sledeće ulice: Ćirila i Metodija, parna strana od Njegoševe do kraja ulice, zatim ulica Jarkovačka od Ćirila i Metodija do ulice Janka Čmelika, Železnička i ulica Jana Čajaka. Istog dana u Novoj Pazovi u periodu od 12 do 14 časova bez struje će ostati ulica Cara Dušana, parna strana od broja 8 do broja 42. Sutra u Staroj Pazovi i okolini oblačno sa jutarnjom temperaturom oko 3 i najvišom dnevnom do 9 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti, hvala na pažnji.